Fudbalski klub Seona ili kako ga još nazivaju mali klub koji igra velikim srcem na čelu sa trenerom Nerminom Đanićem u protekloj sezoni 2019-2020 ostvario je neviđene rezultate. Riječ je o fudbalskom klubu koji je u vrijeme tih utakmica privlačio pažnju mnogih i ljubitelja fudbala, ali i onih koji povremeno pogledaju pokoju utakmicu. Između ostalog, razlog je bila i pobjeda nad nogometnim klubom Čelić u kojoj je igrač fudbalskog kluba Seona Adnan Salkić u samo jednoj utakmici postigao 11 golova. Naravno, u pitanju je timska igra, a fudbalskom klubu Seona ne manjka kvalitetnih igrača. Iako je zbog pandemije koronavirusa sezona prekinuta, igračima fudbalskog kluba Seona je zbog uspješne igre i rezultata zasluženo dodijeljena titula prvaka druge lige Federacije Bosne i Hercegovine Sjever. Upravo iz tog razloga u utorak 21. jula u 17 sati u organizaciji fudbalskog kluba Seona planirana je dodjela trofeja prvaka druge lige Federacije Bosne i Hercegovine Sjever, kao i prijateljska utakmica sa fudbalskim klubom Sloboda. Ovaj razgovor s povodom i povodom prije svega dodjele titule prvaka druge nogometne lige Federacije grupa Sjever. Kao što znate, upoznao bih i ljubitelje fudbala i vaše gledaoce da je u sezoni 2019-2020 fudbalski klub Seona nakon prvog dijela koji je prekinut zbog opšte poznatih okolnosti pandemije koronavirusa, prekinuto i stanje iz prvog dijela se računa kao završeno. Nažalost, nije mi drago da smo na taj način osvojili titulu. Vjerujem da bi u konačnici bili prvaci i svih 30 kola. I 21. Imam potrebu da najavim susret fudbalskog kluba Seone sa fudbalskim klubom Slobodom koji je nedavno proslavio 100-godišnje postojanja. Povodom, to je prijateljska utakmica i povod ujedno za jednu vrstu ipak slavlja, jer titule ipak kako god i šta god ne stanuju tako često ovim manjim sredinama. Nakon prvog dijela sa 40 bodova mogu reći slobodno, bez imalo prepotencije, da je fudbalski klub Seona zasluženi prvak. I kažem, fudbalski klub Sloboda uveličat će proslavu, dolaze nam brojni gosti, a između ostalog i funkcioneri Fudbalskog nogometnog saveza Federacije BH i Nogometnog fudbalskog saveza TK i Županije Posavske uručit će pehar pobjedniku lige i medalje. Ujedno, kažem, još jednom koristim priliku da pozovem sve ljubitelje fudbala, prije svega prijatelje fudbalskog kluba Seona, da dođu, da pogledaju utakmicu i nakon toga bit će upriličena jedna zakuska gdje će moći zajedno sa igračima i upravom kluba da proslave taj veliki vrijedan trofej. Ono što bi isto tako iskoristio priliku da kažem, da je fudbalski klub Seona, zahvaljujući prije svega gospodinu Fahrudinu Selmoviću, privredniku koji živi i radi u Seoni, izašla iz granica grada Srebrenika i kantona, da fudbalski klub Seona se razvija u jedan respektabilan sportski kolektiv, da se ulažu znatna sredstva na omladinske selekcije i na sve selekcije kluba, a prije svega na sportsku infrastrukturu, tako da vjerujem da ćemo i u sezoni koja je pred nama 2020-2021 igrati značajnu i respektabilnu ulogu u prvenstvu. Sada smo u fazi priprema i nadam se da ćemo 8. august spremno dočekati, odnosno premijeru i prvo kolo. Za sve ljubitelje fudbala i goste bit će organizovana i zakuska.